Pozdrav svima, nadam se da ste svi dobro. Danas ću govoriti o tome što je najveća prva zadaća i što je ono što Gospodin traži od svakoga od nas ko se nanovo rodi u Kristu. I ovo se odnosi na sve kršćane, ne samo na one koji su se tek nedavno rodili. Dakle, naša prva zadaća i ono što Gospodin od nas traži prije toga nego da idemo širiti riječ Božju, prije nego da idemo evangelizirati, pokrštavati, istirivati demone, što je sve u redu i što sve trebamo činiti u njegovo ime, ako ga zaista volimo i vjerujemo u njega. Međutim, ono prvo i osnovno je izgradnja dubokog, intimnog odnosa sa njime. To je ono što on želi sa svakim od nas ponaosob. Da izgradimo s njim duboki, intiman odnos kao sa našim ocem. Da ga upoznamo svakim atomom našega bića, svakom stanicom našega tijela. To je naša najveća zadaća. To je ono što Gospodin želi od nas. A onda sve ostalo. Onda možemo ići i širiti riječ, onda možemo ići i činiti sve druge stvari koje čine braća i sestre u Kristu. Ali najosnovnija, najbitnija stvar je poznavati ga, imati duboki odnos sa njime i graditi taj odnos iz dana u dan, sve više i više. Što ga više upoznajemo, više ćemo postati sličniji njemu. I tako biti primjer njegov svima oko sebe. Jer ono što govorimo i činimo mora imati nekakvu izvanjsku potvrdu. Odnosno, treba se vidjeti da zaista poznajemo njega. Na onome kakvi smo mi, kakvu sliku mi dajemo na van. Naša djela se moraju poklapati s onima o čemu govorimo. I to sad što govorim se odnosi ne samo dakle na novorođene, već na sve kršćane i na mene. Ne, sebe ne izuzimam uopće iz ovoga o čemu govorim, kao ni inače kad govorim o bilo čemu, uvijek sebe ubrajam. Uvijek vrijedi i za mene. I mene osobno Gospodin podsjetio na to koliko je važno to. Koliko je važno da se njim gradim odnos, da sa njim što više i dublje, što više i više gradim taj odnos i što dublji odnos imam s njim. Isto tako za svakoga od nas. Jer kao što kaže
Gospodine, gospodine, zar nismo u tvoje ime prorokovali? Zar nismo izgonili demone u tvoje ime? I činili silna djela, čudesa? A on im je rekao, tko ste vi? Ja vas ne poznajem, nikada vas nisam poznavao. Bježite od mene, zlotvori. Zato što nisu imali nikada duboki odnos sa Kristom. Isto kao što su pismazanci i farizeji, oni su znali pismo, ali nisu poznavali Krista. I zato možemo moliti, Gospodine, ja te molim da uđeš u moje srce, da me ispuniš potpuno, da ispuniš čitavo moje biće sobom. Ja želim da te upoznam potpuno, da svaki atom moga tijela te upozna. Svaka stanica. Želim da rastem u tebi i ti u meni. Želim imati dubok, intiman odnos s tobom. Kao sa pravim ocem. Želim biti što sličnija tebi. Želim da uđeš u sve pore moga bića. Da me potpuno preplaviš, ispuniš sobom, svojim duhom, svojom prisutnošću. Želim biti tvoj primjer. Bitno je da se podsjetimo na to koliko je važno. Koliko je važan taj odnos i koliko je važno da ga njegujemo. Iz dana u dan, iz trenutka u trenutak. I naravno da je prirodno i normalno i da želimo i da to i činimo, da širimo riječ, da idemo evangelizirati ljude, da želimo da se što više ljudi spasi, to je sve normalno i poželjno. Ali ne smijemo zaboraviti na ono najvažnije. Eto, to je bilo to za danas.
Želim vam puno Božjeg blagoslova i vidimo se u sljedećem videu.